Imamo pitanje uvjetovanja pri zaključenju bračnog ugovora. Tako. Kad zaključuju bračni ugovor, ima pravo da uvjetuje jedna i druga strana. Ako ti dođe mlada na vjenčanje i prilikom vjenčanja izvedi telefon i pođe listati, znaj da će biti uvjeta i da ćeš se znojiti. A ima pravo da uvjetuje. Kao što ima pravo da uvjetuje ko? I muž. I uvjeti se u šarijetu dijele u tri skupine. Imaju uvjeti koji su dozvoljeni i koje podržava din islam. Imamo uvjete koji su zabranjeni i koje islam ne podržava. Zabranjuje. Imamo uvjete koji su koje je islam prešutao. Nemamo o njima ništa. Svaki uvjet koji se može postaviti može ući u jedan od ova tri uvjeta. U jednu od tri kategorije. Jel? Imamo uvjet koje šerijat podržava, koji odgovara islamskim propisima, ciljima šerijata, kao uvjet za lijep suživot. Žena postoji muž uvjet, da, ali da se prema meni lijepo opodiš. Jel taj uvjet podržava islam? Vaširuhun ne bil maruf. Po kuranskom slovu. I sa njima lijepo živite. I ona tebi traži ono što Kur'an ti naređuje, jel tako? Izdržavanje žene. Obima enfeku minem valihim. Zato što troše svoje imetke. On njoj uslovljava da bude pokorna mužu. Ona njemu uslovljava pravednost među ženama. Da bude pravedan. Je li to dozvoljeno? Svakako. To islam podržava. Drugi uvjet koji je u koliziji sa islamskim propisima. Kao da žena ne mora biti pokorna mužu. Ona živi svoj život. Ti pričao meni ili pričao komšinici. Sve jedno. Naravno, ti uslovi odudaraju od ciljeva islama. Da provodi više vremena sa njom nego s njenim inoćama. On ima još dvije žene, kaže jeste, ali sa mnom tri dana, a njoj po dan, svakoj po dan. Zabranjeno. Da uslovi da razvede jedno dinoća. Da, udaću se za tebe, ali tu i tu moraš razvesti. Zabranjeno. Haram ti su uslovi, zabranjeni. Da muž uslovi brak bez mehra. Hoću, kaže, ženiću se, ali da pristaneš da nema mehra. I ona pristane. Uslov batil, neispravan uslov koji je postavio. Brak bez rađanja djece. Oni su dogovorili, a nećemo mi da imamo djecu. Oni će sebi nabaviti, je li tako, kućnog ljubimca. Nešto će biti tu kao alternativa, zamjena. I oni će živjeti život, neće djece nikako da imaju. Jer navodno, jel, to je tako je moda da se više, jel, djeca ne rađuju. To je postalo skoro pa sramota imati djecu, je li tako? Jer dijete puno košta, odmah si začuna, kaže, dijete košta, ne znam, do prvog razreda osnovne škole 40.000 maraka ili 50.000 maraka, nakon toga košta u osnovnoj školi još toliko i nakon toga doga, iako još duže vremena ostane bez posla nakon završetka fakulteta kod babe, to je još više, jel tako? I treći uvjeti koji nisu precizirani šerijatom. Nije o tome šerijat. Znači, ostali su onako, znači, otvoreni i nije šerijat, a on njima donio sud, hukm jasan. Kao recimo da žena ustavi muž da je nastani u blizini njenih roditelja. Ja neću nego blizu mame i babe i blizu braće. Oni su u jednoj mahali i ja hoću tu negdje mahala, tu u blizini, hoću da budem u tom uslovi. Ili uslovi mu da ne želi drugu ženu. Ja se udajem za tebe i ja sam ti od početka pa do groba. Nema druge. Dok si sa mnom u braku, nema ti druge žene. I on pristane na to. Ustojimo da se ona zaposli. Ja hoću da radim, da budem ja profesorica u školi, predajem. I on pristane na taj uslov. Što se tiče prve skupine uslova, ona je ta skupina ispravna i muž je dužan da ih se šta? Pridržava. Druga skupina, ona je zabranjena.
zabranjena, žena ustoje mužu, jeste, ja ću s tobom ući u brak, ali ja imam pravo kad želim da iziđem na ulicu bez mahrame. Da se malo prošeta on, s frizurom svojom. I on pristane na taj, ti se uslovi ne smiju ispuniti. To je uslov koji je suprotan čemu? To je jasno. Ostaje pitanje ovih treći. Treći koji je šerijat prešutao. O njima ni ništa govorio. Šta je s njih? Šta je s njima? Šta je s tim propisima? Jesu li oni, da li se ih moraju supružnici držati ili se ih ne moraju šta držati? Ovdje konkretno ja znam da vas najviše zanima pitanje, je tako, kad žena uslovi mužu da se ne može ženiti. Da li je muž dužan da ispuni taj uvjet na koji pristane? Islamski učenjaci ovdje s tim imaju različita mišljenja. Nisu, znači, jednoglasnog stava. Većina islamskih učenjaka smatra da ovaj uvjet da je ništavan, te da muž nije dužan da se pridržava istog. Iako obećao, nije dužan šta da se pridržava istog. Jer ona postavila uvjet koji je u koliziji sa šta? S Kur'anom i sa sunnetom. Dozvolio nešto islam, i to je od ciljeva islama, je li tako? Da broj ljudi bude što veći na zemlji, da što više ljudi obožava uzvišenog Allaha za ođe. Pa nije, kažu, dužan da se toga pridržava i to je stav brojnih učenjaka, da ih sada nabrajamo. Da se zamaramo time. Uglavnom, to je većina pravnika odabrala to mišljenje. S druge strane, imamo skupinu tabijina i to mišljenje zastupa ima Mahmed i Ishak i drugi, da se čovjek treba pridržavati ovoga mišljenja, ovoga uvjeta. I od savremenih učenjaka ovaj stav je odabrao Šejh Leškar. Sulejman Leškar, čuli ste za njega. On je umro, rahimahullahu ta'ala. Nisam vidio čovjeka da su ga ljudi više poštovali od ovoga šejha Leškara. Znači, gdje god se je pojavio, znači, takav je on autoritet imao kod ljudi i kod onih koji praktikuju vjeru i kod onih koji ne praktikuju vjeru i kod svakoga, znači da ga je svako poštovao, čak žene koje su otkrivene, kad bi trebale da dođu negdje na njegovo predavanje gdje ima nekako, ona bi stavila nekakav šalić na glavu da nije otkrivena prešeju. Rahimahullah, ima jako mnogo svojih dijela napisan. Mnoga su prevedena na naš jezik. Zadnji put sam ga vidio u Haremu Mekanskom. Klanjao, ja ga vidio, prišao i čekao da sklanja. Jedva je završio namaz, već je bio stari djed. Rahimahullah. Jedna i druga skupina imaju dokaze. Dobro, ova skupina koja kaže da žena, ako to uslovi, da se moraju držati, šta to znači? Kažu, ako se oženi, ona ima pravo na poništenje bračnog ugovora. Jer on nije šta ispunio, ona njemu ne može zabraniti da se oženi. Pazite. To nije njen hak, to je Allah dozvolio. Ona to ne može zabraniti. Ali ako ne ispuni ugovor, ona polaže pravo na šta? Da se razdvoji. To je, znači, poenta toga kada kažemo, znači, da ima pravo da uslovi. Jedna i druga skupina imaju dokaze kojim dokazuju. Međutim, mišljenje manjine učenjaka bi ovdje trebalo biti jače. Na vašu žalost. Šta, da je to da se mora držati tih uslova. On je pristao. To uslovljavanje nije u koliziji sa din islamom. Nije u koliziji. Pa ako čovjek pristane na te uslove, dužan je da ih ispuni. Ili da je zamoli da mu dozvoli da povuče svoj uvjet. Tako. Ukba ibn Amr prenosi da je poslanik, ali sam rekao, najpreće je ispuniti onaj uvjet na osnovu koga su vaše supruge postale vama dozvoljene. Najpreće je ispuniti šta?
uvjet na osnovu koga ti je tvoja supruga postala halal. A bila ti je prije toga šta? Zabranjena. Da on nije pristao na taj uvjet, ona njemu kazala, ja te uvjetujem da se ne može ženiti drugom ženom dok sa mnom vrapi. On kaže, pristajem. Da on nije pristao na taj uvjet, bili mu bila dozvoljena? Ne bi. Ne bi ona pristala na brak. Pa ti je ona dozvoljenom postala na osnovu čega? Tog uvjeta, pa ga trebaš ispuniti s onome hadijskog, a bliže Buhari i Muslim. Najpreći ovi šartovi za ispuniti, kaže, jesu oni na osnovu koga vam vaše supruge postaše dozvoljene. I Amr ibn Auf al-Muzeri prenosi da je poslanik, sal sam rekao, muslimani se pridržavaju dogovorenih uvjeta, osim uvjeta u kojima se zabrani dozvoljeno ili dozvoli zabranjeno. To su uslovi koji su dužni. Ona nije njemu zabranila, ali polaže pravo na šta? Na poništenje bračnog ugovora. Pa je čovjeku obaveza da se drži, to je ispravnije mišljenje, da se drži onoga što dogovori. Pa žena mu, kažemo, ne može zabraniti ono što je Allah dozvolio. To ne polaže niko. Da ti zabrani ono što ti Allah dozvolio. Međutim, ako on prekrši, ona polaže pravo na da vrati na šta? Na prvotne postavke. Nema braka. To je logično. I ovo mišljenje je jako učenjaka. Iako, je li tako, muškarci koji emotivno sude, oni preferiraju odmah mišljenje džumhura, ali tako, bez, ne trebaju im dokaz, dok je to većina učenjaka odobrala, to je dokaz. Nije. Argumenti su ovdje presudni. Ovaj hadis kod Buhari, kod muslima, Ukve ibn Amira, on je jak dokaz. Najpreče je da se držite uvjeta na osnovom koje... Mastahleltum bihil furuđ. Uvjet koji je ohalalio tebi njeno stidno mjesto. Njen spolni organ. Da imaš sa njim intimni odnos, je bio taj uvjet. Da nije toga uvjeta, nisi pristao, ne bi pristala. Tako da su dokaze ove skupine učenjaka jači. Jači definitivno. A ljudi su dužni da se povode sa dokazom, za dokazom, jel? Dobro, staratelj uslovi da on ne može putovati sa njom. Nikuda daleko iz tog mjesta. On voli svoju mezimicu. On voli da ona blizu njega. Ili da mora stavati blizu. I nakon braka ona se odrekne. Kaže, ja neću tog uvjeta. Kako postupiti dalje? Ako se žena odrekne nakon toga, ako se odrekne uvjeta i pristane da otputuje svojim mužem, da stanuje na drugom mjestu, uvijek se smatra poništenim. Jer to je njen hak, to je njeno šta? Pravo. Ima pravo i roditelja tu, međutim, to je prvenstveno njeno pravo. To je prvenstveno šta? Njeno pravo.